Hanzo, hodi vamo. Šš. Hodi kod mene. Hodi vamo, Hanzo. Hej. Hanzo. Šš. Hodi vamo. Ljubav moja slatka, ne dam te nikome. Ne dam te nikome. Malehna moja velika. Lijepi moj panter. Ti si moj panter, ha? Jesi li moj panter? Ha? Hanzo, Gesto, hodi vamo. Hanzo. Aleksica, malena moja. Drži ga, Aleksi. Koji je to, Aleksi? Koja je to, Aleksi? Drži ga. Lijepi moj panter. Jesi ti moj panter, a?
Lezi dole, Aleksi. Da lezi dole. Lezi. Lezi. Lezi dole. Hodi vamo. Hodi vamo, Aleksi. Hodi vamo. Da lezi dole. Lezi. Lezi dole i ti na beton. Da lezi. Tere se ohladiš. Da lezi dole. Lezi. Lezi. De. Hodi vamo. Hodi kod mene vamo. Hodi vamo. Hodi vamo. Hodi vamo, Aleksi. Hodi. Da lezi dole. Lezi. Lezi dole. Lezi. Lezi. Lezi dole. Lezi. Lezi. Da lezi. Da lezi dole. Lezi. Lezi. Lezi dole. Lezi. Šta ti hoćeš da te milujem? Lezi dole, Aleksi. Lezi. Bravo, lezi dole skroz. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Čekaj, da lezi dole. Lezi i ti dole. De. Ne mene tako, da lezi, bježi od mene. Lezi dole. Ej. Hanzo. Lezi. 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 Bravo. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Ljubav moja. Bravo, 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 bravo. Šta je bilo? Čobanesc de Bukovina. Šta je, hoćeš još da te milujem? Jel? Hoćeš još da te milujem? Aha. Ti voliš kad te ja ovako milujem. Kako na mene legne. Kako na mene legne, hoće još da ga milujem. Matorac moj. Hoćeš vode da piješ? Hoćeš vode da piješ, Hanza? Hoćeš vode da piješ? Jel? Hoćeš vode da piješ? Ha?